Broj Crnogoraca u Srbiji pao je sa 140.000 na 20.000 za 30 godina. Razlozi su konstantna propaganda i negiranje nacije, a tretman koji imaju u toj državi je na nivou folklorne ili zavičajne zajednice. To su neki od zaključaka okruglog stola koji je održan 8. februara u Novom Sadu na temu Crnogorska nacionalna zajednica u Srbiji nakon popisa stanovništva. Nevjerovatno je i protivzakonito, istakli su učesnici, da Nacionalni savjet Crnogoraca u Srbiji vode ljudi koji se izjašnjavaju kao Srbi. Kako je ocijenjeno, drastično smanjenje broja Crnogoraca u Srbiji nije plod prirodne asimilacije koja postoji svuda u svijetu, jer nijedna nacija nije doživjela takav pad. Trend asimilacije Crnogoraca nije prisutan samo u Srbiji, već i u zemljama regiona, istakao je predsjednik Matice Crnogorske Ivan Jovović. Osim Jovovića, govornici na skupu su bili i dr. Čedomir Čupić, Sonja Biserko, dr. Duško Radosavljević, Balša Božović i dr. Goran Kaluđerović. Organizator događaja je organizacija Elemont Crnogorski elektori Srbije i Asocijacija filozofa, sociologa i politikologa Polis.